Pozdrav svima! I danas gledamo taktičke pozicije iz šahovske prakse, dakle stvarne pozicije koje su nastale iz stvarnih partija. Pozicija pred nama je pozicija našeg Gligorića sa belim figurama i Commonsa sa crnim figurama. Partija je odigrana 1972. godine. Potez top D1 i vezivanje skakača izgleda veoma privlačno. U partiji je crni odigrao loš potez, kralj B7. Međutim, imao je dobitnu kombinaciju i mogućnost da iskoristi najveću slabost belog, a to je kralj u centru table. Umjesto kralj B7, crni je imao mogućnost da odigra skakač E5, šah. Lovac uzima skakača, top uzima na D1, lovac uzima na C7, ali, pošto je beli kralj u centru, kao što smo rekli, nakon poteza E5, beli ne bi imao šanse da se odbrani od mata top D4. Zato bolji potez za belog u ovoj poziciji umjesto top D1 bi bio F4. Ispred nas je pozicija iz partije Reti Bogoljubov odigrane 1926. godine. Beli je na potezu i direktan napad na kralja damom na E6 u suštini ne bi doneo ništa značajno, jer nakon kralj H8, top F7, lovac uzima na C5, sa šahom kralj H1, dama D6 u slučaju da beli uzme damu, crni bi uzeo lovcem i polje F8 je zaštićeno. Da se vratimo na početak pozicije. Potez lovac F7 izgleda obećavajuće. Kralj H8 i sada slijedi primjena taktike zvana ometanje lovac E8 nakon kojeg crni gubi. Zapamtite i ovu sjajnu taktiku. Toliko za danas, želim vam puno sreće i vidimo se sutra na istom mjestu.